Narodna skupština Republike Srpske će na 18. redovnoj sjednici ipak razmatrati odluku vlade o prodaji 65% osnovnog kapitala rudnika Željezne rude Ljubija kompaniji Izraeli Investment Group za 92 miliona maraka. Uprkos jučerašnjoj odluci odbora za privredu da ova tačka bude skinuta sa dnevnog reda zbog javnog saslušanja o privatizaciji Ljubije koji je zakazan za 4. maj, skupštinski kolegijum usvojio je jednoglasno dnevni red na koji je vraćena prodaja rudnika. Tanja? Iako ova tačka danas neće biti pred poslanicima, to je pred početak sjednice bila glavna tema u skupštinskom holu. Poslanici opozicije iskoristili su govornicu kako bi izrazili zadovoljstvo što će prije nego Skupština razmotri odluku o prodaji Ljubije više informacije o tome dobiti na javnom saslušanju koje je zakazano za 4. maj. Njegovo održavanje neće odložiti izjašnjavanje Skupštine koje će najvjerovatnije biti u nastavku zasjedanja koje je zakazano za 10. maj. To je razlog zbog čega je privatizacija rudnika ostala na dnevnom redu. PDP-ov šef kluba poslanika Miroslav Brčkalo i član odbora za privredu istakao je da nije cilj politička priča, već da se otklone sve nejasnoće i da oba ponuđača i Izraeli Investment Group i ArcelorMittal odgovore na sva otvorena pitanja. Dragan Čavić iz NDP-a već najavljuje žustru raspravu o, kako je rekao, nezakonitoj privatizaciji, a zato je tvrdi pripremio brojne argumente. Pogledajmo njihove izjave. Nećemo ići dalje u političku priču, nećemo se ovdje dijeliti na poziciju, opoziciju. Hoćemo samo da izlagamo sve argumente, da dobijemo sve moguće odgovore, da budemo sutra, kada budemo u prilici da odlučujemo, da donesemo, da kažem, što kvalitetniju odluku sa što manje rizika, da ne bi kolateral svega ovoga bio budžet Republike Srpske. Tu se otvara pitanje sukoba interesa, tu se otvara pitanje namjera, tu se otvara pitanje štetnih posljedica po Republiku Srpsku, čitav niz stvari za koje imam vrlo obimnu i izvornu dokumentaciju. U Skupštini je u toku aktuelni čas. Danja, na pitanja poslanika odgovaraju predstavnici vlade. Šta ih najviše interesuje? Poslanici kao da su jedva čekali aktuelni čas jer više od polovine prisutnih ima pitanje za ministre. Prema broju prijavljenih nije izvjesno da li će svi uspjeti da dobiju odgovor na ono što ih interesuje. Do sada su pitanja bile iz oblasti zdravstva, ekologije, infrastrukture, obrazovanje. Jedno od pitanja odnosilo se i na aktuelnu situaciju u Alumini. Pogledajmo izjave. Kako vidite dalji razvoj događaja imajući u vidu jučerašnju presudu Okružnog suda u Bijeljini, i da li imate informacije dokle se stiglo sa najavljenim procesuiranjem odgovornih još iz 2014. godine kad su visoki nosioci vlasti Republike Srpske javno saopštile da je u fabrici glinice Birač bilo kriminala i pljačke ogromnih razmjera mnogih godina? Koje će se rješenje na kraju desiti naprosto je u ovom času nemoguće da mi to predviđamo jer mi na taj dio uticaja nemamo. Vlada će u svem onome što je moguće u okviru sa pravnim normama koje danas imamo u Republici Srpskoj, imajući u vidu i zakon o stečaju, djelovati i dati svaki vid podrške i pomoći i inicirati svaku aktivnost koja može da nas dovede da dođe do deblokade računa. Postoji mogućnosti sporazumnog dogovora sa firmom koja je praktično inicirala i blokadu ovog računa, zato što se ovdje radi o primjeni ili provođenju presude koja je nastala u drugoj zemlji, u Litvani, na osnovu spornih potraživanja, a naš sud ovdje je to juče zvanično u prvom stepenu osporio. Tako da praktično sada imamo koliziju ta dva stava. U tom smislu treba, po mom mišljenju, ići ka nekom rješenju koje bi oslobodilo Aluminu ove blokade i neprijatnosti i problema koji mogu nastati.